Pod ogromnim pritiskom međunarodne zajednice, predsjednik Milošević je 13. jula ocenio da treba doneti akt o aboliciji. Vuk i Danica Drašković izlaze iz zatvora, a krivični postupak protiv njih se obustavlja. Mogu samo dva detalja da se prisjetim iz samog gradskog supa. Šta su mi tamo radili, ali meni je ispod dostojanstva, ispod časti da govorim o tome. I u tom momentu su me vukli prema ulazu.